Predsjednik Mešihata islamske zajednice muftija dr. Mevlud Efendija Dudić sa saradnicima primio je delegaciju iz Kuvajta koju je predvodio šejh Hafiz Rashid Mišari El Afasi. Tom prilikom muftija Dudić izrazio je dobrodošlicu svjetski poznatom kariji kao i zahvalnost što je Allah Dželešanuhu počastio islamsku zajednicu posjetom jedne od najpopularnijih ličnosti u muslimanskom svijetu. Mi muslimani smo svjesni da bez Kur'ana nama nema zdrava života, odnosno nema života i ispravnog puta. Ova počast je za nas od iznimnog značaja i ja sam osobno počašćen da je naš poznati šejh iz Kuvajta, imam velike džamije, ova dva dana u potpunosti obišao sve naše ili većinu naših medžlisa i obišao naše džemate i džamije. Osobno sam počašćen da je on sa svojim saradnicima, sa našim prijateljima i velikim donatorima iz Kuvajta posjetio i Mešihat, gdje smo razgovarali o našim projektima, a posebno o značaju Kur'ana i lepote Kur'ana. Šejh Mišari istakao je svoje zadovoljstvo gostovanjem u islamskoj zajednici, naglasivši da je obišao mnoge zemlje svijeta, ali da je posjeta sandžačkim muslimanima na njega ostavila poseban utisak zbog njihove privrženosti vjeri islamu, lijepom učenju Kur'ana i ponosnom promoviranju islamskih vrijednosti. Po prvi put sam u Sandžaku i Srbiji i ono što bih želio da kažem da u svakom mjestu i svakoj zemlji postoji određene, da kažemo, specifičnosti kada je učenje Kur'ana u pitanju. Međutim, ovdje obilazeći sve gradove u Sandžaku primijetio sam da zaista učači Kur'ana prelijepo uče, pravilno uče i ne zaostaju za učačima iz arapskog svijeta, što me posebno obradovalo. Zaista mi je drago što vidim da je otvoreno puno škola Kur'ana u gradovima Sandžaka i Srbije i što se Kur'an uči pravilno i lijepo. Zapravo, Kur'an je Allahov uža koja nas vezuje i spona koja povezuje svim muslimanima gdje oni žive. Tokom sastanka razgovarano o projektima koje Mešihat realizira u više medžlisa s posebnim akcentom na izgradnju objekta muške medrese.